Početkom novembra, kada Evropska komisija objavi redovan godišnji izvještaj o napretku zemalja kandidata članica, bit će poznato da li je Crna Gora napredovala ili nazadovala u tom procesu. Ministarka spoljnih poslova Slovenije i bivša poslanica Evropskog parlamenta Tanja Fajon u intervjuu agenciji Mina kaže da se Crna Gora nalazi na prekretnici, a promjena vlasti može značiti novi početak. Nove vlade je da se vidi pokaže to zavezanost na nadaljevanju reformi. Od nove vlade se očekuje da pokaže predanost nastavku reformi. Reforma pravosuđa, kako obezbijediti nezavisno sudstvo, medije, jake institucije, sve to čeka novu crnogorsku vladu da povede Crnu Goru ambiciozno tim putem. O evropskim integracijama razgovaralo se i na konferenciji CGO-a, naslovljenoj 20 godina od samita u Solunu, koji se smatra jednim od najznačajnijih događaja za evropske integracije zemalja regiona. Kandidat za ministra vanjskih poslova Crne Gore Filip Ivanović kaže da je ključni zadatak nove vlade da napravi pomake na polju vladavine prava. Ubijeđen sam da i u novoj većini i u opoziciji postoji dovoljno sluha i dovoljno odgovornosti da se razumije da je izbor pravosudnih funkcija prijeko potreban i da ga treba obaviti što prije kako bismo mogli konačno da krenemo dalje u procesu evropskih integracija. Moramo da vratimo glavnog pregovarača, moramo da osnažimo misiju Crne Gore pri Evropskoj uniji, moramo da identifikujemo i popunimo neuralgične tačke u administraciji, tu prvenstveno mislim na mogućnost pisanja, uspješnog pisanja recimo infrastrukturnih projekata. Za razliku od budućeg šefa diplomatije, direktorica CGO-a Dalibor Kuljarević kaže da nije optimista da će nova vlada ubrzati evropske integracije. 20 godina nakon samita u Solunu zasluženo stojimo u istoj čekaonici, jer nije demonstrirana uvjerljiva politička volja za reformama. Mi ispraćemo drugu vladu poslednje 3 godine koja nije više, za razliku od prethodnog režima, da se razumijemo, ni simulirala posvećenost procesu evropskih integracija. Brzo ćemo imati i prve testove u kojem pravcu ide nova vlada, a doskorašnje naznake nisu ohrabrujuće u onom što bi trebalo da bude kvalitativno drugačiji pristup. Direktor regionalne kancelarije Fondacije Friedrich Ebert za dijalog jugoistočne Evrope konstatuje da se samit o Solunu pretvorio u jedno iznevjereno, neispunjeno obećanje. Riječ je o godišnjici koja nam ne daje baš pravo da slavimo, jer i ambicije i ideje koje su izložene u Solunu prije 20 godina bile su malo drugačije od onoga kakva je realnost današnjice. I dalje je teško ovo nazvati nekim krupnim zamahom. Crna Gora je pregovore sa Evropskom unijom počela prije 11 godina novim pristupom, po kome su među prvima otvorena poglavlja 23 i 24.